Znači, ovo je zvančni početak rada Kancelarije socijaldemokratske unije Bosne i Hercegovine, općinska organizacija Tuzla. I ujedno ovo će biti i kancelarija poslanička, znači, pošto sam poslanik u Skupštini Tuzlanskog kantona, ovo će biti poslanička kancelarija gdje će građani dva dana u sedmici, znači, moći dolaziti ovdje, odrećemo termin vremenski i iznositi svoje probleme i da pokušamo i kroz nastup u Skupštini Tuzlanskog kantona utjecati na rešavanje njihovih problema. Znači, kancelarija se nalazi u naselju Stupine u Tuzli, B8, zgrada Lamela 4 ili do broja 62. Socijaldemokratska unija, kantonalna organizacija, je ponovo počela, otvorila, odnosno, svoje prostorije u Tuzli. Rezultat toga, znači, ovaj prostor, a ponukalo nas je sve veći broj članstva. U proteklom periodu Socijaldemokratska unija Tuzlanskog kantona je doživjela, da se tako izrazim, jednu ekspanziju kad je u pitanju njeno članstvo. Želim da naglasim da ćemo mi do početka septembra formirati nove, znači, općinske organizacije u Tuzli, Srebrniku i Gradačcu, a računamo do kraja ove kalendarske godine da formiramo organizacije i u Banovićima, Teočaku i Čeliću. Na taj način ćemo zaokružiti u potpunosti, znači, svih 13 općina na Tuzlanskom kantonu, imat ćemo formirane općinske organizacije. Također ovih dana radimo i na formiranju organizacija u Oraškoj, da kažem, županiji, kako bi to oni tamo rekli, znači Odžak, Domaljevac, Orašje, tako da i taj dio kad su u pitanju izbori, znači za državni parlament i federalni parlament, bit će pokriveni teritorijalno, znači na prostoru svih ovih izbornih jedinica.